Sportska takmičenja su uslijed pandemije prekinuta još početkom marta. Skoro sve velike sportske manifestacije koje su planirane da se održe u ovoj godini su odgođene, među njima i olimpijske igre i evropsko prvenstvo u fudbalu. Pitanje je kada možemo očekivati povratak sporta. Iako u Bosni i Hercegovini još uvijek nema jasnog plana kada je u pitanju povratak sportista na borilišta, države iz okruženja, Hrvatska i Srbija, su već precizirale planove o početku takmičenja, dok su treninzi već počeli. U našoj zemlji konfuzija. Čini se da su federalne vlasti bile spremne da daju dozvolu sportistima za početak rada, ali u Republici Srpskoj ne misle tako. Ministar zdravstva Republike Srpske Alan Šeranić je najavio popuštanje mjera i početak treninga sportista tek od 18. maja. Je da ćemo svakako ići sa dopuštanjem profesionalnih treninga, profesionalnih sportista, znači i održavanja treninga individualnih sportova, koji su prije svega beskontaktni i to će biti onaj prvi, da tako kažem, mah segmenta mjera. Međutim, Šeranić ističe da vjerovatno neće brzo doći i do nastavka državnih prvenstava ili nekih drugih takmičenja. Naša preporuka, znači zajedno sa Institutom za javno zdravstvo, je to da što se tiče odigravanja profesionalnih utakmica ne treba isto razmatrati prije 1. jula bez obzira o kojem sportu se radi. Iako je Fudbalski savez dobio upute od UEFA da se prvenstva pokušaju privesti kraju, čini se da su čelnicima saveza ruke vezane u ovoj situaciji. Mi ne možemo ništa donijeti na svoju ruku, niti bilo kakvu odluku bez saglasnosti nadležnih organa. Nismo sami u ovome i svi ostali nacionalni savezi koji su Fudbalski savez cijele Europe čekaju odluke njihovih državnih nadležnih organa. Sigurno je da ćemo postupiti u skladu sa onim kako nam preporuče iz entitetskih kriznih štabova. Niti jedan korak nećemo učiniti na svoju ruku. Na globalnom nivou se već utvrđuju alternativni termini takmičenja koja su odgođena. Olimpijada u Tokiju je pomjerena za narednu godinu, ali medicinski stručnjaci u toj zemlji smatraju da će biti teško održati olimpijske igre 2021. ako se ne otkrije efikasna vakcina protiv koronavirusa. Nadam se da ćemo što prije imati vakcinu i lijekove. Situacija sa brojem zaraženih je ključna. Ako je broj zaraženih pod kontrolom samo u Japanu, i dalje će biti teško održati igre ukoliko pandemija ne bude okončana u ostatku svijeta. Jasno je da sportisti i ljubitelji sporta željno iščekuju početak takmičenja, ali je još uvijek nejasno kada će se to desiti. Kako stvari stoje, u Bosni i Hercegovini sigurno ne prije 1. jula.